jednostavno zakon o osobnim asistentima koji je učetvrtan u saborskoj proceduri na raspravi. Mislite li da je taj zakon dovoljno kvalitetan? Pogledajte, ovom zakonu se, koliko meni poznato, priča skoro 20 godina, kao što smo do sada u pogledu naknada i za roditelje sa djecama sa poteškoćama, i za roditelje njegovatelje, i za čitav niz drugih socijalnih naknada, i uopće za politiku pristupačnosti, uključenosti i svih naknada osoba sa invaliditetom, stalno, kontinuirano kroz svoje godine podizati naknade imenovanja. Sad sam još jednom pojasnio, to ću ponoviti još jednom, dakle, trenutno je, recimo to tako, broj ljudi koji su obuhvaćeni pravima koji se reguliraju ovim novim zakonom je oko 4000, vrijednost tih sredstava je oko 150 milijuna kuna, sada se diže na 14000, sredstva koja će biti alocirana su 156 milijuna eura. Dakle, vidimo se 20 milijuna eura na 156 milijuna eura, i da izdvajamo jako puno sredstava za one ljude koji imaju tu nesreću da imaju neku tešku bolest za koju lijekovi do tada nisu bili uvršteni na liste HZZO. Dakle, imate takav trend jedne vlade, imate trend donošenja zakona osobne asistencije koji do sada nema. Ako imate trend da se donosi zakon o inkluzivnom dodatku koji isto sada nema, onda je to plus. Ako imate reguliranje većih prava kod zakona o socijalnoj skrbi nego što je bilo do sada, onda je i to isto plus. Prema tome, naša politika cijela je sve ono suprotno od onoga što oporba govori. Dakle, oni daju nekakav prigovor da mi nemamo empatije. Obrnuto, pogledajte sve zakone, njihov sadržaj, broj ljudi, opseg prava, izdvojena sredstva i pogledajte njihova glasanja o svim tim zakonima. E, tu je catch i to ono što je bitno. Prema tome, naša je politika cjelovita, konzistentna, na dobrobit svih koji su u potrebi. Tu mislim da smo mi sa svime što smo učinili proteklih nekoliko godina i tako pozitivnog traga ostavili na povećanje prava.